Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Vlada Republike Srbije usvojila je na današnjoj sednici set prosvetnih zakona čiji je cilj jačanje vaspitne funkcije ustanova obrazovanja i realizacija utvrđenog seta mera radi bolje prevencije i efikasnijeg reagovanja u postupanju u slučajevima nasilja u školama. Pored toga, na sednici je usvojena i izmenjena uredba o obaveznoj proizvodnji i prometu hleba od brašna tip 500 u cilju zaštite tržišta, odnosno sprečavanja deformacija u formiranju cena ove robe, koja je veoma važna za snabdevanje potrošača, naročito nižih socijalnih kategorija i zato je produžen period važenja uredbe do 30. novembra. Vlada je usvojila i predlog odluke o izmeni odluke o određivanju poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda za koje se plaća posebna dažbina pri uvozu i utvrđivanju iznosa posebne dažbine, kojom je plaćanje povećanog iznosa posebne dažbine za evaporisano mleko, sir i urdu, osim za surutku, produžen do 31. oktobra. Na sednici je doneta i izmenjena uredba o kriterijumima za dodelu podsticaja poslodavcima koji zapošljavaju novonastanjena lica u Srbiji, kojom je predviđeno da se za još godinu dana produži rok za njihovo zapošljavanje i ostvarivanje prava na podsticaje i isplatu podsticaja. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio je danas da je Srbija na neformalnom sastanku lidera Zapadnog Balkana u Atini ostvarila nekoliko značajnih rezultata, pre svega to što nije ugrozila svoju politiku koja se tiče Rusije i Ukrajine. Ministar je rekao da postoje manipulacije kada je reč o takozvanoj Krimskoj platformi, da joj se Srbija navodno pridružuje i da to nije tako. Direktor Uprave za veterinu u Ministarstvu poljoprivrede Miloš Petrović rekao je da je do današnjeg dana potvrđeno 2238 slučajeva afričke kuge svinja na teritoriji 14 upravnih okruga Srbije. On je na sednici Odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu istakao da je do današnjeg dana eutanazirano 31.417 svinja, od čega je 14.125 na farmama. Republički zavod za statistiku objavio je rang listu prijavljenih kandidata za popisivače za popis poljoprivrede 2023. Kako je navedeno na sajtu, za kandidate koji se pozivaju u drugu fazu selekcije na rang listi je naveden termin i mesto za predaju dokumentacije i intervju. Prema podacima koji su objavljeni, dakle, na ovom sajtu, na teritoriji opštine Stara Pazova prijavljeno je 77 kandidata, od kojih se prema rang listi njih 30 poziva na razgovor, dok će u popisu učestvovati samo 18. Cene evrodizela i benzina Evropremium BMB 95 će na pumpama do sljedećeg petka, dakle do 1. septembra u 15 sati, ostati nepromenjene. Litar evrodizela će kao i ove nedelje koštati 202 dinara, a benzina 189. Cena evrodizela za poljoprivrednike ostala je također ista, 179 dinara po litru. Javno preduzeće Putevi Srbije spremno i organizovano dočekuje predstojeći vikend kada se zbog povratka građana sa godišnjih odmora očekuje povećani intenzitet saobraćaja na svim putnim pravcima u Srbiji. Intenziviran je rad na naplatnim stanicama, svi naplatni kanali, kanali za distribuciju kartica i kanali za elektronsku naplatu putarine rade 24 časa dnevno bez pauze, dok povećan broj inkasanata obezbeđuje nesmetan prolazak vozila na autoputevima u Srbiji.
Na današnjem sastanku aktiva direktora osnovnih i srednjih škola na teritoriji opštine Stara Pazova bilo je reči o početku nove školske godine koja će početi 1. septembra, a sve je spremno dočekuju. Po ustaljenom rasporedu učenici do 4. razreda treba da dođu u prepodnevnu smenu, a stariji poslepodne. Gimnazija prati niže razrede, tehnička učenike od 5. do 8. razreda, dok će ekonomsko-trgovinska škola ponovo raditi dvosmenski. U osnovnim školama iz Staropazovačke opštine biće 5094 učenika, a tri srednje pohađaće 1589 đaka. Sastanku su prisustvovale i Nataša Eror, predsjednica Skupštine opštine, Ivana Nenadić, načelnica Odeljenja za društvene delatnosti i predstavnici policije, koja će pojačati svoj rad u zonama škola i držati predavanje za učenike. Saradnja obrazovnih ustanova sa osnivačem je na izuzetnom nivou, a od lokalne samouprave stiže i podrška đacima i roditeljima u vidu besplatnih udžbenika i školskog pribora koji već nekoliko godina dobijaju prvaci. Na sastanku se moglo čuti da postoji problem snabdevanja kuvanim ručkom za produženi boravak koji je do sada spremala predškolska ustanova Poletarac, a također i sa odabirom užine koju bi svi jeli. Lepa informacija je ta što su tri škole, Tehnička, Simeona Ranicki i Milan Hadžić, dobile sredstva iz pokrajine za rekonstrukciju svojih ustanova. Opština Stara Pazova izdvojila je pola miliona dinara gimnaziji Branko Radičević za zamenu glavne vodovodne cevi koja nije menjana otkad je zgrada izgrađena pre 60 godina. Radovi su uveliko u toku. Radi se i zamena dotrajalih svetlarnika za koje je sredstva obezbedio Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, propise upravu nacionalne manjine, nacionalne zajednice Autonomne pokrajine Vojvodine u iznosu od milion dinara. U pitanju je nova PVC stolarija gde se dobilo i na bezbednosti, ali i na toplotnoj efikasnosti. Preko konkursa Pokrajinskog sekretarijata škola je dobila i milion dinara za kupovinu novih računara. Škola ima nove planove kada je u pitanju novi prostor za učenike, a to je izgradnja učionice na otvorenom. U pitanju je prostor iznad zbornice. Učenicima bi se ovim projektom, osim nastave na terasi, obezbedio boravak da uče, sede i da se druže. U trećem kolu Srpske lige Grupa Vojvodina u subotu 26. avgusta Jedinstvo igra u gostima protiv ekipe OFK Kikinda. Podunavac 27. dakle u nedelju dočekuje Bečej 1918, a Omladinac gostuje u Pančevu ekipi Dinamo 1945. U trećem kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u nedelju Jadran dočekuje Dunav iz Starih Banovaca, Radnički igra u Rumenki. U trećem kolu Sremske lige Sremac 27. avgusta dočekuje Šumar iz Ogara. Sve utakmice počinju u 16:30. U prvom kolu Prve lige Srbije ekipa Prave dame iz Starih Banovaca dočekuje u subotu ekipu ŽGFK Lavice Dubočica iz Leskovca. Ova utakmica počinje u 17 časova. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo, vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od 15 do 23, a najviša od 34 do 37 stepeni. Toliko u vestima, hvala na pažnji i prijatan vikend.